blagodati su divlje prirode. Vežite ih zahvalom. Imaš blagodati, ali moraš vezati da ne pobjegnu. Kako ih vežeš? Zahvalom, šukrom. Da Allahu zahvaljuješ na onome što imaš. Kada je Musa a.s. jednoga dana rekao, gospodaru moj, kaže, kako da ti zahvalim? A kaže, najmanja tvoja blagodat pri meni vrijedi više nego sva moja djela koja činim. Kako da ti zahvalim? Kaže Musa, to je to. Sad si mi zahvalio. To hoće od tebe. Sad si mi zahvalio. Jer kako da čovjek zahvali gospodaru na blagodatima dunjalučkima, da ne govorimo o ahiretskim. Na sudnjem danu uzvišen je Allah kada uvede ljude u džennet. Musa a.s. je upitao, ima Muslim je zabilježio u svome sahihu, da je Musa a.s. upitao, kaže gospodaru, kada je čuo šta pripada čovjeku koji ima najniži stepen u džennetu. Kaže, pa gospodaru, a šta je onda sa onima koji imaju najveći stepen u džennetu? Kakve su to blagodati? Kaže, ulaike arad garestu kerametehum bi jedi. Kaže, te sam ja posebno odabrao. Musa, to su posebni robovi. Kaže, ja sam im svoju nagradu svojom rukom zasadio. Tako kaže uzvišeni Allah. Nije rekao, budi i ono biva, nego svojom rukom ti Allah zasadio nagradu u džennetu, Allahov robe. A traži od tebe samo da istraješ nešto malo ovdje. Koliko? Koliko da istraješ? 60. Puno. 15 godina si maloljetan, to se ne piše nigdje. 45 ostalo. Provedeš 8 sati u spavanju, odbijaj opet 15. Eto i 30. Na radnom mjestu provedeš 8 sati, odbijaj trećinu života, je li tako? Ostalo ti 15 godina. 15 godina života, u tih 15 godina je i posjećivanje rodbine, i opravka auta, i ne znam, posjete rodbine. Nećeš svome gospodaru dati kada sastaviš sve 2 godine nikako. Od svoga ibadeta, čistog radi Allaha. I zamislite da ljudi zbog 2 godine, da upropasti svoj ahiret i zasluži vječnu džehennemsku vatru.